Pozdrav svima! Danas iz matematike radimo crtanje raznostraničnog trokuta. Vi znate da prema duljinama stranica trokute dijelimo na raznostranične. To su oni trokuti koji imaju sve tri stranice različite duljine. Na jednako kraćne, to su oni trokuti koji imaju dvije stranice jednake duljine i jednu različite duljine. I na jednakostranične trokute, to su oni trokuti kojima su sve tri stranice jednake duljine. Danas radimo crtanje raznostraničnog trokuta, pa molim vas otvorite bilježnicu, napišite naslov raznostranični trokut i pripremite trokut i šestar koji će nam biti potrebni da bismo pravilno nacrtali raznostranični trokut. Naš raznostranični trokut će imati stranice koji će biti sljedeće duljine. Stranica A imat će 3 cm, stranica B imat će 4 cm i stranica C će imati 5 cm. Pa prvo ćemo nacrtati najdužu stranicu. Svejedno je od koje stranice krenete, mi ćemo krenuti od stranice C. Ona ima 5 cm. Uzmete trokut ili ravnalo i povučete duljinu 5 cm. Nakon toga označimo vrhove, vrh A i B. Ovo nam je stranica C. Da bismo nacrtali stranicu A ili B, potreban nam je šestar i potrebno nam je ravnalo, odnosno trokut. Mi ćemo prvo nacrtati stranicu B koja će nam biti ovdje, budući da se nalazi preko puta vrha B. Ona nam iznosi 4 cm. Pa uzmete trokut, uzmete šestar. Vrh trokuta stavite u nulu i razvučete šestar do 4 cm. Ta nam stranica ide ovdje, zato zabijemo vrh šestara u vrh A i napravimo mali luk. Nakon toga radit ćemo stranicu A. Ona se nalazi preko puta vrha A. Isto tako, uzet ćete ravnalo, vrh šestara zabit ćete u nulu i razvući ćete do 3 cm. Nakon toga zabijemo u vrh B, jer će nam ta stranica biti ovdje, i povučemo lagani luk. E sada, ovdje možete vidjeti da ja nisam dovoljan luk od stranice B napravila da bi nam se ova dva luka presjekla. To nije nikakav problem. Ponovno ćemo samo uzeti stranicu B u šestar i produžiti ovaj luk kako bi nam se ovdje napravio novi vrh. Uzmete opet ravnalo ili trokut, uzmemo sada 4 cm u šestar, zabijemo u vrh A i samo produžimo luk toliko koliko nam je potrebno da bi nam se ovdje stvorila točka, odnosno vrh C. Nakon toga samo spojimo vrhove. Ovo smo rekli da nam je stranica A. Nalazi se preko puta vrha A. Kada spojimo vrh C i A, dobit ćemo stranicu B koja nam se nalazi preko puta vrha B. Da meni su ovdje ostale od šestara točkice. Dakle, idemo provjeriti sada jesu li nam stranice dobre duljine. Imamo stranicu B koja treba biti 4 cm, je, i stranica A koja treba biti 3 cm, je. Vaš zadatak sada je u bilježnicu nacrtati raznostranični trokut kojemu su duljine stranica 35 mm, 40 mm i 3 cm. Molim vas, pazite na mjerne jedinice. Pozdrav!